Lokalnim akcionom planom zapošljavanja broj nezaposlenih smanjuje se svuda u Srbiji. Aktivnim merama zapošljavanja na nivou Republike obuhvaćeno je 22.000 osoba, a za programe i mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalna služba za zapošljavanje izdvojila ove godine 300 miliona dinara, rekao je Zoran Martinović. On je kazao da je među nezaposlenima najtraženiji program samozapošljavanja, dok poslodavci najviše traže program otvaranja novih radnih mesta, stručne prakse i javnih radova. Šef Kancelarije Svetske banke u Srbiji, Steven Ndegwa, izjavio je da je Srbija u proteklih godinu dana ostvarila izuzetan napredak po pitanju ekonomskog rasta i smanjenja stope nezaposlenosti. Prošle godine insistirali smo da je najbolje što vlast može da uradi, da teži stopi od najmanje 5% rasta. Dobre vesti su da je ekonomski rast dostigao 3,5%, a predviđanje su sada još optimističnije. U posljednjih pola godine rast je 4,9%, što je značajan skok, rekao je on. Ocenio je da je do toga delom doveo i rast od 26% u građevinskoj industriji. Na strani povećanja zaposlenosti također vidimo napredak u posljednjih pola godine. Oko 1% više srpskih državljana je zaposleno, a stopa nezaposlenosti je sada oko 12,5% naspram više od 20% pre nekoliko godina. I siromaštvo se smanjilo, ako merimo prema granici primanja. Procena je da je od 23,8% tokom 2014. godine sada došlo do nivoa od 22,7% prošle godine. Zadovoljni smo postignutim, ali i dalje vidimo izazove u implementaciji, naveo šef Svetske banke. Isto pokazuju i podaci da je u periodu januar-avgust 2018. godine ostvaren suficit republičkog budžeta u iznosu 36,8 milijardi dinara. To je objavilo Ministarstvo financija. Naplaćeni su prihodi u iznosu od 770,8 milijardi dinara, dok su rashodi iznosili 734 milijarde. U avgustu je zabeležen deficit budžeta u iznosu od 12,3 milijarde dinara. Naplata prihoda u avgustu iznosila je 93,4 milijarde, od čega se na poreske prihode odnosi 79 milijardi. Najveći deo poreskih prihoda odnosi se na uplatu PDV-a u iznosu 39,5 milijardi dinara i akciza 23,1 milijardu dinara. Naplata neporeskih prihoda iznosila je 13 milijardi, od čega se 2,1 milijardu odnosi na uplate dividende Nafte industrije Srbije. Priliv donacije iznosio je 1,4 milijarde dinara.